Kada je stvorio ljude, odabrao je od ljudi sebi određenu skupinu ljudi. To su Allahovi poslanici njima je Allah podario poslanstvo. Od Meleka Allah je odabrao Džibrila da bude njemu najbliži Melek i najveći Melek koji me povjerio najveće misije. Od mjesta Allah subhanahu wa ta'ala je odabrao Meku. Meku za centar svijeta, odabrao je Meku i u njoj je dao da Adem, aleyhisselam, sagradi kaabu. Ibrahim, aleyhisselam, je obnovio i mi dan danas, od prvog dana kada je Allah stvorio čovjeka, našeg praoca Adema, imamo kaabu u tom mjestu. To je sveti grad u kojem čovjek ne smije ubiti životinju, niti osjeći drvo, niti bilo kakav drugi zločin učiniti. Znači, naš gospodar je od ljudi odabrao koga je htio. Od meleka je odabrao koga je htio. Od mjesta je odabrao mjesta koja je htio. Takođe Allah subhanahu wa ta'ala je od vremena odabrao određene dane i mjesece. Odabrao je mjesec Ramazan nad ostalim mjesecima. I mjesec Ramazan je najodabraniji mjesec Tokom godine Odabrao je u sedmici Petak U kojem imamo džumu namaz Kao glavni dan U sedmici Allah kaže za sebe u suri Al-Qasas U rabbu ke jahluku maješa wa jehtar I tvoj gospodar Stvara šta hoće i od toga odabire šta hoće. Znači od toga određene, određena svoja stvorenja daje im posebno mjesto. Ono što Allah nije odabrao ne može biti odabrano. Ono što Allah nije učinio svetim ne može biti sveto. Meka je sveti grad. Ramazan je naj... Ljepši mjesec i najvrijedniji mjesec u godini. Muhammed Alehi Selam je najodabraniji poslanik. Ne može niko od ljudi doći i odabrati određene dane ili mjesta i reći da su to bitni i važni dani. Pravi musliman, vjernik, on prati ono što je njegov gospodar odabrao i to smatra odabranim, a ne prati što ljudi rade jer ljudi su stvorenja kao i on. Oni ne znaju šta njihov gospodar želi. Mi ako želimo da znamo šta naš gospodar želi od nas, mora da to čujemo iz Kur'ana Kerima i iz hadisa poslanika, salam. Da nam se kaže šta naš gospodar želi. Žalosno je da su pojedinci sebi odabrali dane kao nekakve posebne dane koje proslavljaju iako se ništa posebno nije dogodilo, niti će se dogoditi sutra dan. Nema nekog posebnog povoda, sem to što oni smatraju da je taj dan poseban. Žalosno je što će mnogi ljudi večeras ovu staru godinu ispratiti grijehom i u novu ući grijehom, zaboravljajući svog gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala, koji ih je stvorio, podario im sve što na Dunjaluku imaju, a oni mu zahvaljuju na takav način da obježavaju nekako slavlje sa grihom. To je žalosno. Žalosno je da vidimo pojedince da se ovom prazniku takozvanom raduju više nego Bajramu. Žalosno je da vidimo naš grad i na njemu vidimo radost vidimo da je okićen, uljepšan, dok za Bajram ono što možemo vidjeti je dva, tri natpisa Baram Šerif Mubarak Olsun. Žalosno je što čuješ na televiziji da jedna Australija izdvojila 7 milija, miliona dolara za vatromet danas. Žalosno je vidjeti dijete u Africi da nema šta jesti, a čuti takav haber. Žalosno je vidjeti ljude da umiru u Siriji, a u isto vrijeme vidjeti ljude kako slave ništa i troše svoj novac, a kukaju da nemaju. Mnogi su danas štedjeli i izdvojili i 200 i 300 i 500 maraka da bi se danas proveli. A kada bi od njih čovjek zatražio 10 maraka, oni ih oni ne bi imali, niti bi bili u stanju da se od njih odvoje kada si ti u pitanju, kada je čovjek u pitanju, čovjek na sebi ne štedi. Ali kada je drugi insan u pitanju, drugi insan, da ne kažem tvoj brat vjernik, insan, onda se čovjek od deset malaka teško odvaja. Kako da čovjek bude danas radostan? Šta nas to lijepo očekuje za nekoliko dana? Pa da se radujemo. Da li se očekuje rješenje naših problema? u društvu koje imamo. Da li mi neko nešto obećao? Zašto čovjek sam sebe vara? Zašto se sam sebi smije? Kada zna, kada je uvjeren da će sutra biti isto danas? Šta više možda je danas bolje od sutra. I kako je stanje danas, prošla godina je bila bolja od ove, ove godine. A ova nova, Allah zna kakva je, možda bude gora od ove prve. U jednom događaju iz historije Islama se navodi da je jedan čovjek bio halifa, pa ga naslijedio jedan njegov sin, pa unuk, pa pra unuk i tako dalje. Kaže, taj prvi insan je bio veliki zulumčar i činio je zulum ljudima. Kada je umro, ljudi su govorili, hvala Allahu da je umro više. Razrahatili smo se od, njega, od njegovog zuluma. Ali njegov sin, je bio gori od babi. I kad su ljudi vidjeli kakav je sin, sjetili su se njegovo babi i rekli, jes bio zurumčar ali bio bolji. Kada je umro sin, kaže, hvala Allahu što si umro, što smo se tebe riješili. Kad njegov sin gori od svog babe i od svog dede. I kaže, tako nađu jednu staricu koja je tog unuka, svi su ga proklinjali ona dovi za njega. Dovi za njega. Kaže, ja sam do, preživjela i tvog ba, dedu i babu i tebe. I kako ide tvoj sin, će biti još gori od tebe, ostani ti nama. Ne znamo mi šta nas čeka. I molila za njega da ostani. Možda je tako isto stanje, možda čakavu bez možda. Takvo stanje je kod nas danas. Svi znamo što je bilo prije godinu dana, ništa se nije promijenilo, čak je gore danas i bit će još gore, najvjerovatnije kako je stanje, jer ništa pozitivno se ne nazire. Ali ljudi se raduju, ljudi su veseli, raduju se ničemu. Danas ljudima samo treba dati povod za radost, povod da se opije, povod da radi grije, da se oda razvratu, samo da je povod. Ništa više. Izmisli praznik. Ljudi su sebi izmisli toliko praznika da više ne znaju kada je koji. Nema šta nema praznika. Ali bitno je da ima razlog da čovjek nešto slavi. Kažem, kako čovjek da se raduje i da proslada nešto a ovoliko nevolja na Dunjalu koji ima. Samo kada čovjek pogleda, vidi Siriju, vidi Palestinu, Vidi afričke zemlje u kojima ljudi žive od familija od dolara na dan. Kako čovjek da bude radostan i šta je to što ga može učiniti radosnim? Muhammed sallallahu alaihi wa sallam kao miljenik ljudima, kao posljednji Allaho poslanik, kada je bio u Mekki, imao je jak otpor od stranika Mekije. I to je Allahov sunet na zemlji. Svaki insan koji bude htio da živi kao vjernik na ovom svijetu, mora znati da će imati jak otpor od ljudi. Bez obzira kakav ahlak i način i postupanje taj čovjek imao. Može, mora biti uvjeren da će biti iskušan od ljudi. Jer ljudi robuju sami sebi. Neki ljudi robuju sami sebi. I on nije spreman da napusti taj svoj ibadet u kojem robuje svojim strastima radi nekog čovjeka. I on će svim silama pokušati da spriječi tog čovjeka onom što on govori i u istini koju on širi. Nije će ga dočekati otvorenih ruku. Kaže Allah u Kuran i Kerimu Zar ne vidiš onoga koji je za Boga sebi uzeo svoje strasti. Robu je sam sebi. Poslanik ali selam kaže u hadisu: "Ta'isa 'abdu dinar, ta'isa 'abdu dirham, ta'isa 'abdu abdul qatifa Kaže proklet bio rob zlatnika. Proklet bio rob srebrnjaka. Proklet bio rob lijepe odjeće. Kaže ta'isa 'abdu abdul marah prokret bio rob žene. Znači čovjek može biti rob raznim stvarama u svom, svi, u životu. Ako da njima prednost nad zadovoljstvom svog gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedan od načina, glavnih načina koji su Kurešije koristile da suzbiju poziv Muhammeda alaihi salam u Mekiju jeste Ismijavanje i ponižavanje. I to je metod koji koriste svi ljudi kada se obločunavaju sa vjernicima. I vi danas vrlo teško, čak nikako, ne možete naći jedan realan opis, članak o vjernicima u današnjim medijima. Većinom se ti ljudi prikazuju na ružan način. Većinom se ti ljudi napadaju. Pokazuju se kao ljudi koji su nazadovali. Ljudi koji žive u 7. 8. slodjeću. Ljudi koji nemaju dodira sa tehnologijom, sa stvarnošću, sa budućnošću. Tako se prikazuju ti ljudi. Danas se smijavaju na razne načine. Jer treba ovaj narod uplašiti od tih ljudi. Niko ne želi da izgleda nazadovano. Niko ne želi da bude takav, neznalica. I kada čovjek takog vidi na televiziji ili vidi, sluša o njemu na radiju, on jedinu želju koju ima je da ne bude od, njega, od njih. I da ne bude kao on da se udalje od njih. I to je metod znači, koji su koristili ljudi u doba Mohameda a.s. i metod koji se koristi i dan danas. I mi smo se doci da u našim medijima, u našoj državi, svaki sedmice, maksimalno mjesec, ako nema ništa, nema nekakve nevolje, ništa se nije dogodilo, oni iskopaju staru temu koja je stara nekoliko godina i stave je na nastavnu stranicu. Da se ne zaboravi da ljudi ne pomisli da može biti dobar čovjek, a da je vjernik. Da žena koja je pod hijabom može biti dobra žena. Da može biti dobra radnica. Ne smije to pomisliti. Ne ti smije pomisliti da insan koji ima bradu, da ta insan može biti dobar insan. Ta insan samo može biti spodoba, ta insan samo može biti ološ i nikako ne može biti zdrav, zdravna jedinka u društvu u kojem živi. I mediji to rade. Ljudi ulažu u to novac, ulažu novac u to, da bi prikazali pojedince onakvim kakvim nisu. Zašto to rade? Radi svojih dunjaloških ciljeva. I zato što ne veruju da će jednog dana za sve ono što budu rade na ovom svijetu polagati račun. Mohamed Alihi dok je bio u Mekhi prije poslanstva, Kurešije su mu dala, dali dva nadimka. Es-Sadiq i El-Aminu iskreni i povjedljivi. Svoje emanete, svoj imetak su čuvali kod njega. Zamislite to. Prije poslanstva i tokom boravka poslanika, ali selam, tokom 13 godina u Meki. Znači, Mohamed sam je bio kao privatna banka. Kod kojeg, su oni, kod kojeg su oni čuvali svoj imetak. On im je to čuvao. Nevjernicima. oni On je čuvao njihov imetak. Bez naknade čuvao im imetak. Prije poslanstva je bio povjedljiv. Nikada ne bi čovjek uzio ono što je njegovo. I kada je postao poslanik, oni svoj metak nisu povukli od njega. Poslanik, alaih i kada je napuštao Meku, ostavio je Aliju radi Allahu Anhu u svom krevetu da vrati emanete ljudima. Kojim ljudima? Nevjernicima. Jer su muslimani prije poslanika svi otišli. Muhammed, alaih i nije prvi izbjegao. Nije prvi preselio u Medinu. Ne. On je zadnji preselio u Medinu. Otpratio je sve svoje ashabe zatim je on krenuo prema Medini. I ostavio je tog mladića radi Allahu anhu da on vrati emanete ljudima. To je stanovnicima Mekke koji nisu bili muslimani, a koji su i pored toga što, što nisu se slagali sa poslanikom ali i selam njegovim pozivom, ostavili kod njega svoje vrijedne stvari, svoje emanete, svoje blago, koje su posljedali svoj metak, svoj novac. Muhammed Ali Salam, znači, Ta, imao ta dva narijenka iskreni i povjedljiviji. Prije poslanstva. Kada je postao poslanik, ljudi su počeli da ga vrijeđaju. Govorili su mu da je budala. Kažu mu in nekele međun. Ti si doista lut. Budala. Nenormala. Pokušavali su razne naše. Govorili su da lažu kezab, sahir, sihrbaz. Oni, oni su znali da on to nije, ali bitno je bilo obtužiti Muhammed a.s. na bilo koji način da bi ljude jednostavno udaljili od poslanika a.s. I da danas ljudi pokušavaju na razne načine da okaljaju vjernike. Razlog je da se udalje mase od ljudi vjernika da ih se boje, da ih se plaše, da kada vijenik uđe u autobus da ga neće raznijeti. Da kada nešto onaj dotakne da će pokvariti. I da jednostavno ljudi se nosaju rahat sa tim ljudima. Ali to je negativan utjecaj medija na ljude. I tu vidimo koliko su mediji opasni i koliko je bitno da čovjek provjeri informaciju koju čuje na televiziji i na radiju koliko je nevinih ljudi uhapšeno, a ništa nisu radili. Posle su i njihove države pustile na ulice. Jesu znali da nisu ništa uradili. Nikakve optužnice ne je bilo. Čak su ih odveli i na pusta ostrva i posle, rekli, posle 5-6 godina rekli halalite, mi smo pogriješili, vi niste ništa uradili. A dok su ih hapsili, čovjek je imao dojam da su ti ljudi htjeli da raznesu ovu planetu zemlju. To je minimalno što su htjeli da uradi. I naši političari kada izađu u televiziju, kada govore da su uhapsili takve ljude, čovjek cekne dojam da su uhapsili masovne ubice. A oni uhapsili, uhapsili pet, šest običnih ljudi koji nemaju veze ni sa čim. I normalno ti ljudi kada se pusti na slobodu, ne dođe ta isti političar da se izvine, da ja sam pogriješio. Ne, on nije pogriješio. Jer on doista nije pogriješio i da je bio u službi onaj koji je dobro e, uh, odradio kao što mu je bilo to naređeno. Zato je bitno da ono što nam Allah kaže u Kur'anu Ja, ejuha alledine amenu Iza jaekum fasikum bin nebe in fetebejenu O vjernici Kada vam fasik, razratnik, nepovjedljiva osoba Dođe sa nekom vješću vi je provjerite To je kuranski ajed Danas slobodno možemo reći da se ovaj ajeto odnosi na televiziju, na radio, na štampu. Nije sve ono što čuješ na televiziji istina. Niti je sve ono što čuješ na radiju istina. Niti ono što počitaš u novinama istina. Za sve to trebaš dokaz, trebaš provjeriti. Ako ne znaš, nemoj pričati. Ja imam običaj reći, u novinama je samo istina da je utakmica završila 2 to je tu ne mogu da slažu. Mimo toga sam se stotine puta uvjerio da namjerno lažu. A naši ljudi su navikli iz starog vremena da nešto što čuju na dnevniku da, da je to kao objava. Nije. Mi smo vidjeli kako se dnevnik uređuje. Nama su naši političari to pokazali kako se uređuje dnevnik. Kako se to radi profesionalno. I zato moramo znati da su to informacije koje se plasiraju sa cilje. Nisu to informacije onako bezazane da su oni to istraživali nešto. Ne, to se radi po upustvima. Zato ti moraš biti razuman da provjeriš ono što se događa. Ono što čuješ. Nemoj svemu vjero, vjerovati. Muhammed Ali Selam kaže u jednom hadisu Kefa bil mer i kediben en bi ma Dovoljno je čovjeku odlaži da samo prenosi sve što je čuo. Znači, želiš da budeš profesionalni lažov, profesionalni lažov je osoba koja prenosi sve što je čula. I kaže, nisam ja rekao, sam sam čuo. Proveri to što se čuo. Nemoj prenositi. Možda nije istina. Možda nije istina. Koliko puta nam se dogodilo u životu da nešto prenesemo, a poslije se pokaže da, da to doista nije bila istina. Da smo mi širili laži, a nismo toga bili svjesni. Jer nismo to isto proverili. Zato, pa nismo poslanika i sam koji smo citirali, čovjek treba da proveri sve ono što se, što se kaže, Ja sam neki dan na, na Facebooku našao jedan ovako post od jednog čovjeka koji je prenio haber, vijest sa jedne televizije u kojoj jedan islamski učenjak dozvoljava katastrofalne stvari. Samo malo sam otišao ja lično na, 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 na Facebook profil tog istog čovjeka, tog šeha, i otišao sam na njegov Twitter profil, gdje on to demantuje i kaže da su mu to podvalili neprijatelji njegovi koji ljudi koji ga ne vole, on je napao njihov kanal, oni su njemu sti, onaj jedan, jedan lažnu fetvu skrojili i pustili u javnost u njegovo ime. Zamislite tu podlost. Tu se proširilo apsmo svijetu. Ali to su bile tako gnusne laži da, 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 svaki musliman zna da to ne može biti istina. Ali ja sam samo otišao na, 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 na ta dva profila i uvjerio se da to nije istina i napisao tom čovjeku nemoj to širiti, Allah se smilovao, to nije istina. I tu je bio kraj priče. Jer su već ljudi bili napisali kako može ovako nešto da kaže, kako se ne boji Allah i tako dalje. Nisi provjerio. Nemoj tako nešto onaj ni prenositi. Znači, Mohamed A.S. prije poslanstva u Mekije je bio poznat kao povjedljivi i kao iskreni. Po, poslije poslanstva su ga počeli vređati sa raznim uvredama uh, koje smo navali. Govorili smo da je lud, da je lažov, da je sihr baz, iako su oni znali da poslanik A.S. nije takav. Čak su vređali i njegove ashabe ljude koji njega slijedi. Kaže Allah u Kur'an Kerimu, inna alladhina ajramu, kanu min alladhina amanu, Doista zločinci, tako je Allah naziva. Ljudi koji čini zločine, grije, griješnici, znači. Ali Allah ih naziva ovdje zločincima. I svaki grijeh je zločin prema Allahu subhanahu wa ta'ala. I čovjek ne, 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 ne treba da gleda o grije koliko je on velik, koliko treba da gleda Kome je nepokoran Nepokoran si gospodaru svjetova Možda u maloj stvari Ali treba da gledaš Kome si nepokoran A nekoliki je grije Kaže doista zločinci Se sa vjernicima ismijavaju I to je sunnet. To je pravilo I tako će biti do sudnjeg dana Kada kreneš pravim putem Imaćeš veliki problema imat ćeš velikih iskušenja od društva u kojem živiš, da te Allah iskuša, možeš li ustrajati, imaš li ustrajnosti, jesi li ti doista iskreni vijenik ili si onako ponio te teta, talas mode ili zanosa. Pravi iskreni vijenik biva iskušan. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, jubtel al mar'u ala qadri dinihi. Čovjek biva iskušavan onoliko koliko mu je vjera jaka. Faman kanat fi dinihi shidda zida lahu fi ko bude imao jak iman. Allah će ga jako iskušati. Kaže poslanje selam eshaddu an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal Kaže najveća iskušenja su imali poslanici, prorocnici. Zatim najbogobojazni posle zatim najbogobojazni posle Znači čovjek će biti iskušano društva uh, u kojem, kojem živi. Žive. Znači, Muhammed Aleyhisselam je lično vrijeđen. Vrijeđeni su njegovi sljedbenici, vrijeđena je knjiga kojima, on, s kojima on došao od Allaha subhanahu ta'ala, za koju su govorili da, je, da, da, je, da, da su bajke. Da su to bajke koje je Muhammed Aleyhisselam prepisao iz prijašnjih knjiga. Čak su imali, zadužili jednog čovjeka u Meki da prati Muhammed Aleyhisselam. I njegova funkcija je bila da kada Muhammed A.S. dođe na jedno mjesto i obrati se ljudima, da on sjedne na isto mjesto i tim istim ljudima ispriča nešto drugo da bi dokazao da je Muhammed A.S. čovjek običan, nije poslanik i ne objavljamo se ništa i taj čovjek se zvao Enadur ibn Harith taj čovjek se zvao Enadur ibn Harith taj čovjek bi je išao za poslanikom A.S. i govorio ljudima tako mi je Allaha Muhammed ništa bolje ne govori od mene I onda bi on ljudima govorio o kraljevima i vladarima koji su vladali Perzijom i drugim onaj imperijama da bi na taj način parirao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem koji je prije njega održao govor. Znači, ne samo da su vrijeđali Muhammeda sino lično, ne njegove ashabe, nego su vrijeđali knjigu s kojom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao. Znači, prvi način na koji su, koji su koristili nevjernici u Meki jeste na, način na koji, smijavanja, izrugivanja i ponižavanja sljedbenika Muhammeda sallallahu alihi vseleme, njega samoga i njegove knjige. Drugi način koji su koristili nevjernici jeste, jeste nanošenje boli, paćenje, mučenje. I to nanošenje boli ima, koristili su dva, dva načina, Prvi način nanošenje duševne boli, zatim nanošenje tjelesne boli ili fizičke boli. Nanošenje duševne boli, prime toga je događaj koji se dogodio poslaniku sallallahu alaihi sallam sa njegovim Amidžom Ebu Lehebom. Amidža poslanika alaihi Ebu Leheb. Ebu Leheb je poznati čovjek iz Mekke koji je imao dva sina. Jedan se zvao Otbe, a drugi se zvao Otejbe. Otbe i Otejbe su se oženili sa dvije čirke poslanika, ali i selam, sa i sa Ummu Kulthum. Znači, to su bila dva zeta poslanika, ali i selam. I poslanik, i selam, i Ebu Leheb su bili, znači, da kažem, prijatelji. Iako su bili u odbinskim odnosima, Ebu Leheb je njemu bio Amidža, ali po, i poslije braka dvije njegove poslanikove čirke sa dva sina od Ebu Leheba. Ebu Leheb je, kada je Muhammed Selam pozvao ljude u Islam, naredio svojim sinovima da se razvedu od čirka Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Mekkeli je koristili razne načine da suzbiju davu da, da poslanika alaihi salam. Rekli smo da prvi način koji su koristili prvi metod jeste metod ismijavanja, izrugivanja i ponižavanja poslanika sallallahu Ali wa sallame, da je drugi metod bio nanošenje boli psihičke, duševne boli, znači i fizičke boli. Od duševne boli koje je poslanik sallam pretrpio, rekli smo da je Ebu Leheb, njegov naredio zbog toga, zbog poza poslanika sallam, zbog toga što je rekao ljudima da je poslanik naredio svojoj dvojici sinova Otbi i Otejbi da se razvedu od čerka poslanika ali sada od Rukaje i Umim Kulsum koji su ženili prije poslanstva poslanika sada Allahu ali ih i što su oni i učinili. Također žena njegovog Amidža je Boleheba znači iz iste familije, iz iste porodice koja se zvala Ummu Džemil ili Erwa bin Tharb ta žena Ummu Džemil je također nanosila poslaniku ali i selam razne načine, znači, uh, duševne boli. Ona je čak i pokušala da fizički se oblačuna sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam, a bila je žena, žena njegovog uh, Amidži. Žena koja je bila uh, vrlo jaka na svom jeziku, sva što govorila, znači, vljeđala poslanika alaihi wasallam, je jedne prilike na po ulici po kojoj hoda poslanik ali selam e, prostula trnje na veći da je poslanik ali selam ujutro dok je zora dok ne vidi po tom trnju e, hodao jedne prilike čak je došao do, do, do Keabe kod, kod, koji je sjedio poslanik sallallahu alaihi wa sa Ebu Bekrom i pitala Ebu Bekra gdje je tvoj prijatelj kada čula sam da onaj svašta o meni priča kaže, ako ga nađem, ja ću ga ovim kamenom, kaže, udariti. Stoliko je žena bila, da kažem, čestoka i onaj, svoje nepretestvo je ispoljavala na razne načine prema, poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. Od fizičke boli, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je preživio momente koje su, koje je vrlo tješko opisati. Da čovjeka koji je bio ugledan u svom gradu, da čovjeka koji je bio e, uh, povjedljiv u svom gradu, nije bio ona od ljudi koji, koji su imali lošu prošlost. Poslanik sallallahu alejhi ve kao što nam to prenosi Abdullah ibn Mas'ud gdje kaže da poslani, je poslanik alejhi ve selleme jedne prilike klanjao kod Kabe, a Abu Džehl i njegovi prijatelji su sjedeli tu i vidjeli Muhameda alejhi selam kako klanja. Pa su pitali jedan druge ko će od vas donijeti Uh, utrobu deve koja je bila zaklana taj dan, on su znali da je jedan čovjek zaklao devu, ko će donijeti utrobu te deve pa da je stavi na lijeđa Muhammedu sallallahu alaihi uh, wasallame. Uh, I jedan od njih po imenu Okbe ibn Ebi Muajt je ustao i otišao i donio uh, tu utrobu deve i kada je poslanik kada je sallam ustinio seždu, on je njemu na lijeđa stavio, uh, e, istresao, znači, su tu utrobu deve na poslanika sallallahu alihi wasallam. Kaže Abdullah ibn Mesud, ja sam, kaže, gledao u poslanika, ali sam nisam mogu ništa učiniti. Jer nisam imao snage, ne moći da to spriječim. Jer su to bili uglednici u Mekke. Najugledniji ljudi u Meki su to onaj, u, uradili. I kaže, tako su se smijali, kaže, i jednim drugima, on dobacivali, dok je Muhammed Salam bio na seždi i nije se sa se seždi je ustajao. Kada se dok nije došla njegovog čeka Fatima, koja je sa njegovih rijeđa skinula to što su oni stavili, i poslanik kada je je podigao svoju glavu i rekao, Allahumme alike bi kurejiš, gospodar moj, kazni kurejiš. Zatim je poslanik Ali Salam dovio protiv njih pojmenično nazivao je poimenično te ljude koji su mu to učinili, pred Kjabom je to učinio, a Mekerije su prije Islama smatrali da onaj ko uputi dovu u Meki, da mu se ta dova prima. I kada je Muhammed Ali Saran protiv njih uputio tu, tu, dovu, njima je to tješko palo. Da neko protiv njih u njihovom svetom gradu dovi, a oni smatrali da se ta dova uh, prima. Kaže Abdullah ibn Mesaud, kaže svi sedmoricu sam vidio mrtve u bitci na Petru svi se su sam vidio da, ih, da, da su mrtvi u biti, e, na, na bedru ovaj hadis bilježi imam, imam Buhari znači poslanik ali je od strane stanovnika Mekke na razne načine doživljavao fizičku bol i fizičku, fizičko iskušenje Također njegove sahabi nisu bili sačuvani od toga. Osman ibn Affan kada je primio islam u Mekki, e, njegov Amidža ga je onaj umotao u trsku i lišće e, palmino lišće, a zatim bi ga pržio, podpalio bi vatru ispod njega. Podpalio bi vatru ispod njega, a njega bi umotao u palmino lišće u trsku. Umjesto to, znači traži od njega da napusti vjeru Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Musab ibn Umair, jedan od poznatijih ashaba poslanika i koji je kao mladić primio islam, u Meki je bio jedan od, od, mladića koji je na, e, st, uživao u Mekhi. Znači imao je, njegova porusa bila bogata. I poznat je po tome Musab ibn Umair bio da je imao ono što poželio tako reći. Njegova majka kada je saznala da je primio islam, otirala ga od kuće, i nije mu dala da jedi a živio je ona kao što sam rekao na takav način znači familije i porodice uh, ashaba poslanika ejelam su se borile protiv uh, svojih sinova koji su primile primili islam sa sallallahu alaihi ve sellem Bilal ibn Rabah poznati ashab poslanika ejelam koji je bio rob čiji vlasnik je bio čovjek po imenu Meje ibn Halef je izvodio Bilala u je što nađeš u a onaj koji je bio u arabskom svijetu zna šta znači u podne izaći u arabskom svijetu onaj, e, na, na vrućinu i na njega bi stavio znači, veliki kamen da ga bila radi Allahu ne može sa sebe skinuti i tu bi bio kod njega, patio ga onaj, i govorio mu tako ćeš ostati dok ne umreš ili dok ne kažeš da ne vjeruješ u Muhameda i ne budeš robovao onaj bogovima našim kipoma koji se zvali Lat i Uzza. A Bilal radi Allahu anhu bi govorio samo ehadun ehad. Jedan je, jedan je. Če Allah je jedan. Ja nikada sebi neš, nešto neću dozvoliti da robijem kipoma kao što vi to, to radite. Kažu ženjaci, jeste da je, da je u meji je patio Bilala. Ali kaže ono što je on slušao od Bilala. To izgovaranje te riječi ehadun ehad je bilo bolnije za njega Od onoga što je on radio Bilal Kaže Jednog dana tako dok je on patio Bilala Radi Allah Anhu Naišao je u Bekr Onaj poka njih i vidio šta mu rade I kupio Bilala odkupio Bilala od, od tog čovjeka Onaj Pitao je u meje Koliko Za koliko prodaješ Bilala Kaže mu Onaj Ti reci kaže cilj Kaže u Bekara djela vanu, kaže, hoće da ga plati za 500, za 500 tina. Kaže njemu meije, kaže, prodao sam te za 500. Jer, evo u Bekara djela vanu, kada je ponudio 500, sad da li zlatnika ili sebenika, ne znam, 500 kada je ponudio onaj, tu cijenu, to je bila nerealna cijena za jednog roba u Mekiju to doba. Nerealna cijena. Znači svaki vlasnik roba koji je roba kupio za 50, 10, 20, 30 bla, zlatnika, kad vam neku ponudi 500, no malo da, da, da će odmah pristati, jer dobio je to deset, deset više nego što je dao. I on je se nije dvoumio i prodao ga je. I kada ga je obekar radi Allah, on uh, uzeo, kaže njemu umeje. Kaže da, da si platio i manje od toga mi ti ga prodali. Da si dao i manje para, ja ti ga dao za jeftinu cijenu. Znači želi da ponizi Bila Bilala još jedan put. Da kaže, ne vrijedi on toliko da, da se dao i 300 miti kada Ali znači. Kaže, u radijallahu anhu, a bio je pametni, razumni od njih, oštrumniji. Kaže, želi da pokaže koliko je Bila radijallahu anhu vrijedan. Kaže, da se tražio više, ja bi ti dao još. Da si ti tražio još, ja bi ti još više dao. Znači, e, o, o, ovo su samo primjeri onoga što su preživjeli ashabi Muhammeda sallallahu alaihi wa e, sallam e, u, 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 u Mekki. Dok su tako živjeli u Mekki, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je govorio svojim ashabima da će im doći pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala i, i onaj, oni su vjerovali poslaniku alaihi wa sallam. A su dolazi do poslanika alaihi wa sallam i govorili mu kada će više doći Allaha pomoć. Teško stanje je bilo. Kaže poslanik kare selam svojim ashabima kaže ljudi koji su bili prije vas njihovi neprijatelji bi uzeli češalj testeru od željeza kaže i odvajali bi mi mjesto od kostiju kaže a oni ne bi napustili kaže onaj svoj vjeru kaže stavili bi im kaže testeru na vrh glave pa ga razrezale po pola kaže a on ne bi kaže napustio onaj svoj vjeru kaže tako mi Allaha kaže Allah će pomoći svoju vjeru kaže i doći će vrijeme kada će čovjek moći konjanik da jaše od sane do hadra meuta kaže ne boj, neće se bojati nikoga sam Allaha i vuka da ne pojede njegove ovce kaže ali posle sam kaže walakinakum tastajilun ali vi se vi požurujete stvari vi požurujete stvari kaže posle sa selam ovom hadisu koji bliži imam Buharija uh, u svom uh, u svom sahihu kada je stanje bilo ovako kako jeste i ono što je proživljavao poslanik sallallahu alejhi Allah mu je naredio da prestane sa javnim pozivom i da se ponovo tajno poziva ljude u vjeru Allah subhanahu wa ta'ala i to u kući čovjeka koji je zvao Elkam e, ibn Abil e, Alqam znači čovjek na ovom svijetu ne može biti bez iskušenja Najodobraniji ljudi na ovom svijetu kao što je Muhammed alaihissalam i njegovi ashabi su ona, poživjeli razno razna iskušenja na ovom svijetu sve to da bi Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao, sve to da bi Allah subhanahu wa ta'ala očistio od grijeha zato je bitno Da znaš da ne možeš Do nekakvih deređa doći Ako ne budeš iskušan Od Allaha subhanahu wa ta'ala Na ovom svijetu Kao što su, je to bio slučaj sa Muhammedom s.a.v. sa njegovim shahabima Za koje Allah subhanahu wa ta'ala Posle svih ovih iskušenja kaže Radi Allahu anhum wa radu anhu Allah je zadovoljan sa njima I oni su zadovoljni sa Allahom Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala Da bude zadovoljan sa nama Da nam oprosti naše grijehe Da nas učvrsti na putu poslanika sallallahu alaihi wa sallame da slijedimo svoju vjeru da izbjegavamo ono što nije od naše vjere da ne slijedimo običaje drugih vjera i nacija subhanak allahumma hamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh